Nesreća se nagnala na stranu fudbalera Kikinde u četvrtom kolu Srpske lige Vojvodina, gde su poraženi od domaćeg Hajduka 1912 u Kuli rezultatom 2-1. Domaći su poveli u 38. minutu, ali su gosti uspeli da izjednače 7 minuta kasnije, tačnije u drugom minutu sudijske nadoknade zahvaljujući Mojsiloviću. Prvo poluvreme završeno je rezultatom 1-1. U drugom delu utakmice, tačnije u 57. minutu, domaći su postigli još jedan gol, što se na kraju ispostavilo kao konačan rezultat. Fudbaleri Žaka su nakon tri uzastopne pobjede doživjeli poraz u četvrtom kolu Vojvođanske fudbalske lige Istok u komšijskom derbiju sa Crvenom zvezdom u Ruskom selu, koja je slavila rezultatom 2-0. U izuzetno dobroj fudbalskoj predstavi strelci su bili Simić i Zečević. U istoj ligi ekipa Kozaračke slobode odigrala je nerešeno protiv ekipe Budućnosti i Srpske crnje rezultatom 1-1, dok je Kozara iz Velikog sela bila bolja od Jedinstva u Banatskom Karađorđevu rezultatom 1-2. U područnoj fudbalskoj ligi Zrenjanin u četvrtom kolu takmičenja Delija iz Makrina pobedio je Vojvodinu u Novom Miloševu rezultatom 0-2, fudbaleri Poleta iz Nakova savladili su Mladinac FAM u Botošu rezultatom 1-3, dok je Napredak iz Banatske Topole izgubio na svom terenu od Crvene zvezde iz Vojvoda Stepe rezultatom 0-1.